الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu, neka je mir i spas, salavat i salam na našeg poslanika Muhammeda alaihi salam. Poštovana braćo, cijeni vjernici u din islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Družimo se sa časnim Kur'anom. Prethodno smo proučili na arapskom jeziku ajete koji tretiraju propis posta, propis i treću islamsku dužnost ovog uzvišenog ibadeta. Evo, sada smo došli do 187. ajeta, koji je, kao i svaki pun mudrosti. Naime, uzvišeni Allah dž.šanuhu kaže u prijevodu značenja: dozvoljava vam se da u noćima dok traje post se sastajete sa svojim ženama. One su odjeća vaša, a vi ste njihova odjeća. Allah zna da vam je bilo teško, pa je prihvatio pokajanje vaše i oprostio vam. Zato se sada sastajete s njima u želji da dobijete ono što vam je Allah već odredio. Jedite i pijte sve dok ne budete mogli rastkovati bijelu nit od crne niti zore. Od tada postite do noći. Sa ženama ne smijete imati snošaj dok ste u etikafu džamijeva. To su Allahove granice i ne približujte im se. Eto tako Allah objašnjava ljudima propise svoje da bi se onoga što im je zabranjeno klonili. Vidite ovaj kuranski ajet kako zadiri, kako se bavi onim najdirektnijim, znači ljudskim situacijama, u smislu imamo jednu poruku, to je ta jednostavnost, otvorenost Kur'ana, dokaz da je to istina. Allah dž.šanuhu daje uputu, daje rješenje, daje propis, daje smjernicu za svako pitanje, od onog najkrupnijeg, globalnog, općeg, do pojedinačnog, do samog insana, njegovog uma, njegove duše. Da govorimo o odnosima. I vidite ovdje povod za prvi dio kuranskog ajeta. Naime, u prvo vrijeme nije bilo dozvoljeno, možda smo to govorili, u toku Ramazana, da čovjek se sastaje sa žene, da ženom ima bračni odnos, dakle seksualni odnos, u noćima, nakon jacije namaza, znači. I onda ashabima je to bilo teško. I zato Allah dž.šanuhu kaže, subhanallah, kaže, Allah zna da vam je bilo to teško. Ja sam spomnio jednog džematlja, kad je tikava, kaže, ja bi mogao sve, ali bez žene ne mogu. To je prirodan osjećaj. I znači, ashabi, ono ljudski, nisu to mogli izdržati, pa su prilazili svojim suprugama. Ali su osjećali, vidite ovo sad, osjećaju tegobu zato što su to vjerovali da je to grije, da je to prijestup. I nije im lako bilo, znaš, sad su, između su propisa i njihovog nefsa, njihove duše, njihovi osnovni potreba. Vidite kako Allah dž.šanuhu i svoje milosti. I ovdje imamo jedan opet uzvišeni princip da je vjera islam kompatibilna sa potrebama ljudskim. Dakle, da udovoljava potrebama ljudskim. Znači, da je to prirodna vjera koja razumije čovjeka. Zato što jednostavna je loka. Allah, stvoritelj, sveznajući, stvorio čovjeka, stvorio svijet, dao život. On najbolje zna šta tom čovjeku treba i kako treba taj čovjek da se ponaša. I u tom smislu islam je prirodan, ljudski način života koji zadovoljava one potrebe i
usmjerava čovjeka na najbolji način života. I vidite ovdje, ali opet Allahova milost prema umetu Muhammed alejselam. Vidite, i mi treba ovdje da uzmemo princip kad mi pristupamo, da li mi olakšavamo svojim pristupom prema drugima, bez obzira ko je to bio. Kaže poslanik, kaže Aisha, njegova supruga, kaže, nikad nije birao između dvije stvari, a da nije izabrao onu lakšu, jednostavniju, Muhammed alejselam. Osim, kaže, ako to što je jednostavnije nije bilo protiv Božjeg zakona, propisa. Tu je bio principijelan, dosljedan. Ne može se kršiti Božji propis. Međutim, gdje ima širine mogućnosti, uvijek izlazi u susret, uvijek jednostavnije, uvijek za kompromis, uvijek za olakšanje. Vidite, odala šan svoje milosti i onda je kaže فَتَابَ عَلَيْكُمْ وَعَفَا عَنْكُمْ. Allah vam je oprostio to što ste prilazili suprugama i prešao vam preko toga, prihvatio vaše pokajanje i kaže zato فَلْعَانَ بَاشِرُهُنَّ وَبْتَلُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ. Sad imamo ovaj jedan specifičan propis. Ok, u toku Ramazana, kad iftarite, pa sve do zori ili onog momenta kad počne post, u tom periodu možete da imate bračne odnose. Slobodno, iako Ramazan. To je veliko olakšanje. Dakle, i sad Allah kaže imperativ. E sad kaže, prilazite svojim suprugama. Prilazite. Ali ovo je, sad imamo jedan opet princip. Kaže, sastajte se s njima u želji da dobijete ono što vam je Allah već odredio. Znači, ko biva, znači, da bi do, znači imate odnos i da dobijete djecu. A šta je ovdje interesantno? Znate, nafaka, kaže, propisana nafaka. Allah propisao na faku dok insan bio utrob njegove majke. Allah propisao, zna kad će žena zatruditi. Allah propisao, ćeš dobiti posao ili neće. Allah ti propisao sve. Sve Allah zna unaprijed. I sad ima neki ljudi koji brani svoju slabost, kažu, ako je vala sve propisano, ne bude kako treba da bude. Ja se plaho neću se kirati i zamarati. I onda ima, bilo je ljudi dan danas, ma kaže, tako Allah odredio. Ne treba. Ma joj, koliko Allah dao, toliko ima. Pa što ne radiš, što se ne trudiš? Što ne poduzeš uzrok? Što ne kreneš u susret tome što hoćeš? Kao kaže sreća, prati hrabri, znači oni koji radi za to, koji se pripremaju. Vidite ovdje interesantan princip. Znači, Allah je propisao trudnoću, Allah daje život. Međutim, kaže, hoćeš li dijete, moraš da poduzmeš uzrok na tom putu. Hoćeš na faku, hoćeš rezultat, hoćeš znanje, hoćeš imetak, hoćeš li uspjeh, moraš se šta? Šta? Borit, moraš se truditi. Evo još jednom, kaže, sada kaže im prilazite i nastojte da dobijete ono što vam je Allah već odredio. Vebtegu, imperativno. Dakle, kao naredba. Da, trebate da idete ka tome, da se borite, trudite, da bi dobili ono što je vama već Allah propisao. Jel razumijete ovaj vrlo važan moment kako musliman živi, vidite. Musliman nije fatalista. Recimo, što znači fatalizam? Ono, šta god da se desi, pa Bog odredi. Što kaže, kad je jedan došao, kaže, pa što ti kaže, piješ, što si ukruo, što si počinio blud? Pa kaže, Bog tako odredio, nije mogu drugačije biti. Jest, to je tačno. Ali, Bog ti je dao odgovornost, izbor, slobodu, da to uradiš, ne uradiš. S toga si odgovoran. Sad ćeš imat sankciju. On se pravil, kaže, Bog tako odredio, morao sam, kaže, ukrasti. Bog tako zapisao. Jes, kaže, sad ću ja tebe kazniti, Bog će tako potisati. To je bio odgovor, znači, istom tomu. Dakle, vidite kako Islam odgaja jednog realnog čovjeka, koji je svjesna situacija. I šta se desi? Ti se trudiš, poduzmaš uzroke, a šta te poslije toga pogodi? I ti tad imaš zadovoljstvo i imaš mir, jer znaš da ti Allah dao ono što je za tebe ako Bog da najbolje. I zapravo tad, poslije uloženog truda, ti imaš smireno u smislu da prihvatiš kada je Božje određenje. Dakle, Islam je između prepuštanja sudbini
islam je između uvjerenja da se sve čovjek može sobom, ili recimo da se žali, ima ljudi koji se žale na sudbinu, aj kuku, što mene pogodi, pa nije zadovoljan svojim životom, svojim stanjem. Dakle, ovdje biti, treba biti, znači, aktivan i biti realan i živjeti, vjerovati u Allahu pomoć, ali poduzmati uzroke, truditi se na tom putu. Izvolite. Jel Bog sam sudi, jel tako? Tačno. Što onda ljudi sude, evo te ga, ako napio nešto? Ljudi ne mogu suditi nikoga ako je nešto napravio. Ovdje je bio, što sam spomenuo, primjer, to je bio, dakle, jedan događaj kad je čovjek doveden koji je ukrao muslimansku državu, koji je ukrao i doveden je ispred islamskog vladara, znači koji ima, koji je in charge, znači koji je dužan da primjenjuje propise, znači zakon, pravilo. I znači mi se ponašamo prema uputi, prema znanju, prema propisu, ne sudim. Međutim, ako neko zna islam, ako neko ukrade, ako se to dokaže, ljudi posvjedoče, ima sankcije za to. Pa me ga Bog kazni. Tu. Ima i na ovom svijetu zakon, ima pravilo, radi da bi, pa znam sad kad bi ljudi raš šta god hoće, a ne bilo sankcije dijaloške. Zato je Bog propisao pravilo, takozvani šerijat, propise da bi ovaj svijet funkcionirao. Pa znam sad kad bi svak radio što hoće, da nema zakona, hajde, da mi imamo meca, da nema zakona, da svak vozi šta hoće, da radi šta hoće, da se ponaša, to bi bio haos. Znači, to je sud, konačni sud, Allahov obračun je pred Allahom Dželešanu. A ovaj moment ovdje, znači, je samo reakcija primjene zakona koji je jasno definisan. Koliko ljudi leži u zatvoru koji nisu krivi, zato što su i ljudi osudili? To je sad druga tema, pravda, nepravda, ko sudi, ali ovdje ti govorim često, ovaj propis koji sam ti kazivanje. Znači, pojenta je ovdje, da se vratimo na temu. Znači, vidite, čovjek prihvata Božji kader, određenje, zadovoljan je ono što malo dalje, ali mora se truditi s druge strane. Mora se truditi, mora izbjegavati ono što je loše po njega. Mora se potruditi za ono što je dobro za njega. Dakle, interesantno, znači, dozvoljava vam se u Ramazanu da prilazite svojim suprugama. Ovdje je interesantno što Allah kaže, one su odjeća vaša. Allah, vidite onaj, a kaže, vi ste njihova odjeća. E sad, kažu islamski mufesiri, dakle, odjeća u smislu, kad čovjek ima suprugu i supruga svog muža, dakle, brak je najbolja brana za nemoral. Znaš, kad čovjek ode strampucom putem zinalka, nemorala, to se prlja. Zato ovdje kaže metafor, kaže kao odjeća. Ti imaš svoju suprugu, i žena svog supruga, dakle, i to je kao brana da se ne okalja ta čast čovjeka. I u tom smislu kaže, one su vaša odjeća, a vi ste njihova odjeća, vi ste njihova zašta i one su vaša zašta u tom moralnom, prirodno, čistom načinu života, u braku, u porodici. Vidite, i s druge strane, isto komentar kaže, vi u njima imate smiranje, oni su vašu smirenost. Allah je dao strast, nagodu, jer sa produženjem ljudske vrste, ali vidite, Allah je regulsao, pa je kanalsao tu strast. Nije dao da divlja, jer tako je čovjek. Ako ga obuznate i usmjerite u pravo, on najbolje rezultate daje. A kad čovjek nema barijera, nema pravila, nema zakona, nema upute, onda on, znači, skreni i ode u krajnost, što rezultira štetom i za sebe i za društvo, zajednicu koje živi. Dakle, nakon što je Allah dželešanu pojasnio ovaj propis o dozvoljenom bračnom odnosu tokom ramazanske noći, onda kaže, sad propis kad se onda posti, znači jete i pite, dok kaže ne budete razlikovali crno od bijele niti. E sad, bili su ashabi, i ovo je vrlo interesantno, način razmišljanja, pristupa, razumijevanja. Šta se desilo? Kad su ashabi čuli ovo, kaže bijela, crna nit, onda su oni ustajali ujutro pred zoru i gledali i uzmali onu nit, uzmali konac bijeli, crni i
gledao, čekao dok ne mogu razaznat koja je bila, koja je ona crna. Oni su bukvalno to shvatili. I onda je došao poslanik i pojasnio im, pa kaže, to se misli na pravu, pravu od lažne zori. Dakle, prava, znači kad se ukaže na horizontu ta ona nit, gdje se polako nazire svjetlo i ta nit, misli se na horizontu, e to je, kaže, i to je vrijeme te prave zori, nakon sahura kad počne post. Ali vidite, ovdje je interesantno kako muslimani, ovo što je sad, kako moraju razmišljati analitički, kako moraju ne biti bukvalno u životu, doslovno shvatiti, kako uvijek treba duboko razmišljati, promišljati, mudrost. Vidite, mi imamo ovdje, stalno ističemo, imamo nešto, propis neki konkretno, ali imamo dublju mudrost. Imamo sad za nas, za našu djecu, u ovom imamo uzvišene principe. Dakle, evo ovdje znači o razmišljanju, da mi naše djece da razmišljamo dublje, da ne budemo naivni, da ne budemo bukvalni. A imamo isto propis kad počne post. I ni jedno ni drugo tumačenje se ne kosi sa islamskim učenjem. Sve dok je to tumačenje u skladu sa Kur'anom i Sunnetom, u skladu sa razumom, u skladu sa prirodom, u skladu sa znači, principima naše vjere i dobrote, iste pravde, onda se to primada. I ovdje ovaj Dušanu kaže, zatim upotpunite post i lelej. Evo sad bi neko doslovno rekao do noći, do jaci. Bukvalno se kaže u Kur'anu šta? Lelej, noć. Međutim, kad pogledate tefsire, kad pogledate praksu Muhammedu sallam koji je pojasnio, to se kaže do zalaska sunca. Do zalaska sunca, do akšama. Ako je neko bukvalan, on će svat do noći. Razumijete? Ili će stalno uzmat one niti gledat i opterećavat sebe. Ima ljudi koji su zbog svog bukvalizma, zbog svog formalizma, otežali sebe život. Recimo u islamu što se javlja ekstremizam. U muslimanskom, znači, svijetu, zbog formalnog pristupa razumivanja islama. On bukvalno shvati nešto i zbog svog uskogrudnog razumijevanja pravi probleme sebi drugim. Doći ajet, Allah dž.šan kaže, napadajte takve gdje god ih sretnete, progonite ih. Vidite, kaže, napadajte ih, ubijajte ih. I sad neko uzme ovo, bukvalno shvati i kaže, treba napadati sve što stigneš. A nije Hud pročitao ajet prije, ajet poslije, pogledao drugi ajete, kontekst, pa bi shvatio da ta borba ima svoju situaciju u smislu kad se može, kako se može, razumijete? Opet dolazimo do načina razumijevanja, razmišljanja. Zato trebamo učiti, zato trebamo slušati. Zato Allah često Kur'an kaže efela ta'qilun. لَعَلَّكُمْ يَتَفَكَرُونَ أَفَلَا يَتَفَكَرُونَ da bi vi shvatili razum, da biste razmišljali, pa zašto oni ne razmisli? Na mnogo mjesta u Kur'anu. Vidite kako crpimo vrlo važne stvari za naš svakodnevni život. I na kraju, ovdje Allah dž.šanu spominje propis i'tikafa, a to je da se zadnju trećinu Ramazana, zadnjih 10 dana, dakle jedna grupa u zajednici, osami u džami, gdje provode vrijeme u džami, gdje se izoluju. I u tom momentu njima je čak nije dozvoljeno da. Znači, oni su samo u džami, čine ibadet. I njima nije dozvoljeno sastanje sa ženama, dakle, oni su u jednoj izolaciji, znači, gdje su posvećeni ibadetu, učenju. I to ima svoje, o tome ćemo razgovarati. Koristi etikafa, tog osamljivanja za jednu grupu. Znači, nije to za sve, to je za jedno. I na kraju Allah dž.šan završava, poslušajte, kaže, eto, kaže, to su Allahove granice, ne približujte im se. Eto, tako Allah objašnjava ljudima propise svoje, da bi oni bili, dakle, bogobojazni. Molim Allah dž.šanu da budemo od onih koji se druže sa Allahovom knjigom, koji razmišljaju trezveno, koji djeluju, koji se ne opuštaju sudbini, a nakon toga sve što je zadesi od Allahovog kadra da budemo zahvalni, zadovoljni, da ne kukamo i da prihvatimo i da se borimo, da popravljamo sebe i druge i
da nas Allah dželešanu poduči da ispravno razumijevamo njegove upute i da ih primjenjujemo, što je najvažnije, primjenjivati u svom životu. Amin, ja rabbi, amin, Allah, najbolje zna šta je istina.